Bar iskoristiti ove povremene intervale tokom dana sa lijepim i ugodnim vremenom i provesti vrijeme na otvorenom. Ukoliko nemate mogućnosti, ne zaboravite da se rekreacijom možete baviti i u zatvorenim prostorima. Završetkom sportske dvorane u okviru sportskog centra Servicium u Gradišci stvoreni su, kažu, idealni uslovi za predstavnike dvoranskih sportova. Blagodeti nove dvorane prvi su iskoristili košarkaši Kozare koji su izborili pravo nastupa u višem rangu takmičenja. Košarkaši Kozare od naredne sezone takmičit će se u prvoj košarkaškoj ligi Republike Srpske. To samo prije godinu dana, zbog nedostatka sportske dvorane, mečeve kao domaćini igrali su u susjednim opštinama, kao i rukometni odbojkaški timovi iz grada na Savi. Do sad smo igrali utakmice u Aleksandrovcu. Znači, bili smo kao rukometni klub, da napomenem, znači bili smo gosti na domaćoj utakmici. Sva sreća, konačno se ova dvorana sagradila da možemo mi igrati utakmice i organizovati ovako fine turnire, kako u košarci, tako i ostalim sportom, nadam se. U moderan sportski centar koji ima 3 sportske dvorane, gradska vlast je zajedno sa republičkim institucijama investirala 12 miliona maraka. Sportistima je na raspolaganju velika dvorana sa 1620 mjesta, mala dvorana sa 144 sjedeća mjesta i univerzalna dvorana za borilačke sportove. Mogu slobodno reći da je svrha, odnosno smisao izgradnje ove dvorane je pokazao večerašnjim ovim dana turnirom, gdje je pokazuje da je Gradiška grad sporta, grad dvoranskog sporta, i meni je posebno zadovoljstvo kada vidimo ovdje prvo mlade sportiste, puno mladih ljudi u publici i puno mladih talenata koji žele da koriste ovu dvoranu, da se razvijaju kao zdravi ljudi, zdravi sportisti i da promovišu ime grada Gradiške. Građena po najvišim standardima, sportska dvorana potencijal je za razvoj sportskog turizma. Evo, čekali smo i konačno i dočekali. Ovdje sada trenutno trenira 11 dvoranskih sportova, znači klubova, a također i 6 borilačkih sportova. Vidjeli smo također da dvorana može da podrži sve te manifestacije, čak i one još jače i još bolje, ali čekamo naravno da se ova epidemiološka situacija smiri i da konačno otvorimo onako kako treba. Večeras je normalno sport pokazao šta to znači samo gradić, šta dvoranski sport znači, koliko smo dugo čekali ovakav jedan objekat da možemo pokazati šta možemo imati. Šarkaški savez nam je ukazao veliko povjerenje, znači, organizacijama ovog turnira, a mi ćemo se truditi da i druge turnire dovučemo ovdje, znači i prve lige i premijer lige, nadamo se u što skorijem periodu. Savremenim tehnološkim rješenjima postignut je visok stepen energetske samoodrživosti. Za potrebe grijanja i hlađenja objekta izveden je sistem toplotnih pumpi, dok je za ljetno zagrijavanje vode postavljeno 20 solarnih kolektora. Za rasvjetu se koriste LED sijalice.